Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Jagodini u kontroli saobraćaja tokom vikenda na teritoriji Pomoravlja alkotestirali su 2308 vozača i isključili saobraćaja 38 lica koja su vozila pod dejstvom alkohola. U Despotovcu je zadržan 43-godišnji vozač automobila BMW koji je vozio sa 2,02 promila alkohola u organizmu i protiv njega će, zbog nasilničke vožnje, biti podneta prekršajna prijava. Također, saobraćajna policija sankcionisala je 207 prekršaja, od kojih 67 prekršaja prekoračenja brzine, 28 prekršaja nevezivanja sigurnosnog pojasa i 12 prekršaja nepropisne upotrebe mobilnog telefona. U cilju unapređenja bezbednosti, saobraćajna policija će nastaviti sa pojačanim kontrolama s posebnim akcentom na otkrivanje prekršaja koji su i najčešće uzroci saobraćajnih nezgoda. Ovim putem apeluje se na vozače da poštuju saobraćajne propise i da odgovornim ponašanjem doprinesu očuvanju bezbednosti saobraćaja.